Odbojkaški savez prvi u Crnoj Gori prekinuo sezonu zbog pandemije koronavirusa i proglasio šampione u muškoj i ženskoj konkurenciji. Nakon konsultacija sa klubovima, upravni odbor je donio ovu odluku dok će se finalni mečevi kupa odigrati na jesen uoči starta nove sezone. Odbojkaški savez je od početka proglašenja pandemije komunicirao sa klubovima, naravno osluškivao kakve su preporuke nacionalnog koordinacionog tijela i mislim da smo na kraju donijeli jednu realnu odluku. Dakle, procjena je bila da na osnovu ovog velike pauze u trenažnom procesu i upitnosti kako će da izgleda početak novog trenažnog procesa, jer su preporuke za fizičku distancu, a naravno u kolektivnom sportu to nije realno. Mi smo naravno anketirali sve klubove i donijeli smo jednu zajedničku odluku da se stopira, da se prekine prvenstvo, da se proglase šampioni na osnovu postignutih rezultata u ligaškom dijelu takmičenja. Na inicijativu ministra sporta i mladih Nikole Janovića, Odbojkaški savez će, kao i drugi sportski savezi u našoj zemlji, pomoći klubovima. Upravni odbor je donio odluku o promjeni programa aktivnosti za ovih prvih 6 mjeseci, poslao je na saglasnost Ministarstvu sporta i mladih. Ideja da se pomogne finansijski klubovima, da se preusmjere sredstva sa nerealizovanih aktivnosti. Mi smo to, da kažem, donijeli odluku, poslali na saglasnost i čim saglasnost pristigne, naravno u nekom narednom periodu, par dana, ćemo mi sredstva da realizujemo i da pustimo klubove. Kada su u pitanju reprezentativna takmičenja, još nijedno nije otkazano. Međutim, izvjesno je da će doći do pomjeranja datuma njihovog održavanja. Crna Gora će biti domaćin šampionata Evrope za kadetkinje. U konstantnoj smo komunikaciji sa Evropskom federacijom i Balkanskom, koji su organizatori takmičenja. Ono što je nama najvažnije ove godine je, mi smo trebali da budemo domaćini organizatori Evropskog prvenstva za kadetkinje od 1. do 9. avgusta. Termin se pomjerio i sad je termin od 1. do 9. oktobra, dakle on je u opticaju. Odluka definitivna organizaciji, potvrdi organizacije, naravno zavisi od mnogo okolnosti, mora se pratiti iz dana u dana, ali mislimo da je taj sad termin realan. Naše nacionalne seniorske selekcije neće u avgustu, već tokom jeseni, igrati mečeve kvalifikacije za prvenstvo Evrope. Interes svih je da sportisti se vrate na teren kada za to budu stvoreni adekvatni uslovi. Pratimo šta će se izdešavati, dakle ono posle ljeta ćemo biti svi pametniji, dakle da li će biti i kojeg takmičenja će biti. Nadamo se naravno da će se sve održati, tome se svi nadamo, jer to je interes da se sportisti vrate naravno sportu. Prvi čovjek naše odbojke vjeruje da će Crna Gora i u budućnosti biti ozbiljan kandidat za plasman na evropsko prvenstvo kada je u pitanju naša najbolja muška reprezentacija. Rezultat koji je reprezentacija seniorska napravila učešćem na Europskom prvenstvu je samo, ja mislim, jedan dokaz jednog dobrog rada, jedne dobre vizije i mislimo da je to realnost. Mi smo svi to se potajno nadali da u stvari treba da se nađemo. U onog momenta kada je Europska federacija promijenila broj učesnika, odnosno povećala sa 16 na 30 na 24, mi smo odmah iskoristili šansu i plasirali se. Mislim da ova generacija također ima šansu da se plasira još jednom na evropsko prvenstvo. Dame još nijednom nisu igrali na seniorskom evropskom prvenstvu. Pajković je optimista i nada se skorom plasmanu naše ženske selekcije na kontinentalni šampionat. Ženska odbojka koja ima veliku, ajde da kažemo, brojnost, veliki potencijal, nekako se nadamo u nekom narednom periodu od 3-4 godine možemo da očekujemo i da seniorska ženska reprezentacija napravi sličan rezultat, odnosno plasman na evropsko prvenstvo. Vrlo smo realni.